na području delovanja regionalnog centra Bačka Topola zasadi vinove loze nalaze se u fenofazi. Bobice rastu od veličine zrna pšenice do bobice veličine graška, grozdovi obešeni. U vizuelnim pregledima vinograda na lokalitetima Feketić, Lovćenac, Bajša i Stara Moravica registrovano je prisustvo larvi trećeg razvojnog stupnja cikade. Cikada vinove loze je jedini poznati vektor fitoplazme koje prouzrokuje oboljenje zlatasto-žutilo vinove loze. Poljoprivrednim proizvođačima se preporučuje primjena hemijskih mera zaštite u cilju suzbijanja cikada nekim od registrovanih insekticida. Mere zaštite i prevencije protiv ovog oboljenja vinove loze su i stalni sanitarni pregledi zasada, obavezno uklanjanje obolelih čokota, uništavanje divlje loze u okruženju proizvodnih zasada, uništavanje korova i uništavanje i krečenje napuštenih zasada vinove loze. Iz Ministarstva za regionalni razvoj nedavno su izjavili da tim stručnjaka radi na pripremi mera za oživljavanje srpskog sela i da se očekuje da će početkom naredne godine biti raspisan javni poziv za besplatno ustupanje državnog zemljišta poljoprivrednicima mlađim od 40 godina. Kako se navodi u saopštenju, ne radi se o poklanjanju, već o ustupanju zemljišta onima koji hoće da se bave poljoprivredom. U ministarstvu su pojasnili da se zemljište poljoprivrednicima ustupa trajno po striktno utvrđenim pravilima korišćenja. To znači da dokle god se zemljište privodi kulturi i nameni na način kako to budu propisale stručne poljoprivredne službe, instituti Odbor za selo SANU biće im bespovratno ustupljeni. Regionalni sistem za upravljanje otpadom za nekoliko nedelja počeće sa radom. U pitanju je projekat koji se realizuje uz podršku Evropske unije, koja finansira 85%, dok 7 lokalnih samouprava, među kojima je i lokalna samouprava Bačka Topola, finansira preostalih 15%. Ukupna vrednost projekta je 24 miliona evra. Udruženje multiple skleroze Mala Bačka obeležit će Dan tolerancije 26. jula. Na obali Bačkotopolskog jezera kod vetrenjače prisustvovaće oboleli iz mnogih udruženja iz Srbije, Hrvatske, Mađarske, Republike Srpske, Severne Makedonije, kao i gosti koji se bave decom ometenom u razvoju i udruženje paraplegičara. Dan tolerancije proteći će u sportskim aktivnostima, izložbom ručnih radova i otvorenom radionicom. Trovanja hranom su u letnjim mjesecima češća nego tokom ostalog dela godine, a najčešći razlog je loše čuvanje namirnica ili pak njihova dovoljna termička obrađenost. Glavni krivci trovanja su bakterije, a one mogu da budu u domaćim sladoledima i kremovima, naročito ako se prave od sirovih jaja, majonez i drugi namazi, meso i mesne prerađevine koje se ne prže ili ne griluju dovoljno, mleko i mlečni proizvodi. Oprez je zato neophodan i u kući, gdje mora da se vodi računa o pravilnom čuvanju namirnica, ali treba biti pažljiv i u odabiru brze hrane, grilova i poslastičarnica, a izuzetno je važna lična higijena i redovno pranje ruku. U Institutu za javno zdravlje Vojvodine kažu da je u periodu od 27. maja do 27. juna u Vojvodini registrovano 103 slučaje trovanja hranom. Košarkaška ekipa Topolčanke vredno radi za nastupajuću takmičarsku sezonu druge lige Srbije Grupa Sever. Pripreme se odvijaju u Bačkoj Topoli, a u planu je i nekoliko kontrolnih utakmica. Naša ekipa završila je takmičenje u regionalnoj ligi Grupa Sever na dobi druge pozicije sa ekipom Pazove. Možemo da kažemo da je sezona bila uspešna, iako su negde potajno smo se nadali i tom prvom mjestu i ambicijama da uđemo u viši rang. Međutim, ekipa Art Basketa iz Beograda negde onako zasluženo je po rosteru ekipe zasluženo ušla u taj viši rang. Ono što ja mogu da kažem za sezonu je da sam ja kao trener za ovu moju prvu seniorsku sezonu zadovoljan rezultatom, da pohvalim sve devojke za angažovanost i posvećenost. Potrudit ćemo se da sljedeće godine uz par pojačanja pokušamo da napadnemo prvo mjesto i odvedemo Topolu u viši rang gdje mislim da je joj mjesto. Što se tiče priprema, devojke su na zasluženom odmoru tokom ovog jula mjeseca.
od početka avgusta, početkom avgusta, dakle, tačnije 7. avgusta, mlađe devojke, dakle, kadetkinje, juniorke, idemo na Zlatibor na 10-dnevne pripreme. Tamo ćemo pokušati da se pripremimo što bolje i kako bi po povratku se priključili ostale igračice i pokušali što spremnije dočekamo početka sezone. Što se tiče pojačanja, sve još u pregovorima. Ono što sad, eto, trenutno znamo, to je da nas je napustio prvi playmaker Dragana Kekezović, ona je otišla u ekipu Srbobrana, dakle u rang više. Ono što ćemo mi pokušati da dovedemo par igračica, da pojačamo konkurenciju, da vidimo da dovedemo igračice tamo gde smatramo da nam je falilo tokom ovog prvenstva i za sad ide sve u dobrom pravcu i siguran sam da ćemo imati 3 do 4 nove igračice. Malo svežije i prijatnije vreme uz promenljivu oblačnost sa sunčanim intervalima. Moguće je ređa kratkotrajna kiša i lokalni pljuskovi. Vetar slab do umeren, severozapadni. Pritisak oko normale. Minimalna jutarnja temperatura 16, a maksimalna 28 stepeni. Do petka sledi dalji postepeni pad temperature i svežije vreme sa povremenom kišom i lokalnim pljuskovima. Biće i sunčanih intervala. Maksimalna temperatura od sredine sedmice u većini mesta neće prelaziti 25 stepeni. Biometeorološke prilike mogu izazvati pojačanje tegoba kod hroničnih bolesnika. Asmatičarima i osobama sa oboljenjima srca se savjetuje opreznost. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima i promenljivo raspoloženje. Povećana koncentracija se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju.